الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Zahvala pripada uzvišenom Allahu gospodaru svih svjetova, salavate i salame donosimo na Allahu poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu i sve plemenite ashabe. Nastavljamo uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć i dozvolu sa komentarom dijela 3 osnovna temelja. Thalathatul usuli wa adillatuha. U prethodnim predavanjima družili smo se sa početnom uvodnom poslanicom u ovom dijelu, a to je poslanica o 4 pitanja, koja je šejh rahimahullahu ta'ala započeo riječima: "I'lam rahimaka Allah annahu yajibu alayna ta'allumu 4 masail." Znaj, Allah ti se smilovao da nam je obaveza naučiti 4 pitanja. Da je obaveza svakom od nas, i muškarcu, i ženi, i mladom, i starom, svakom od nas, pojedinačna obaveza naučiti 4 stvari. Prva stvar, rekli smo, to je znanje. Onda je šejh rahimahullah protumačio i pojasnio šta znači znanje. A to je spoznaja Allaha, spoznaja poslanika sallallahu alejhi ve sellem i spoznaja vjere Islama sa dokazima. I ovo što je šejh rahimahullah spomenuo, to je tematika ove poslanice 3 temelja. 3 temelja, to jest spoznaja Allaha, spoznaja poslanika i spoznaja vjere Islama. Zatim kaže drugo pitanje, rad po tome. Rad po znanju kojeg smo naučili. Treće pitanje, dava, činjenje dave, pozivanje drugih u znanje i djelo. Da nauče ono što smo i mi naučili i da rade po tome. I onda kaže šejh rahimahullah, četvrto pitanje, as-sabru ala al-adha fihi. Strpljenje na ezijetu u tome. To jest strpljenje na učenju znanja. Učenje znanja zahtijeva strpljenje, jer se znanje ne može naučiti preko noći. Znanje se ne može naučiti preko noći. Kako kaže Jahja ibn Abi Kathir, rahimahullah, bilježi imam Muslim u uvodu svog sahiha: "La yustata'u al-ilmu bi rahati al-jism." Znanje se ne može postići sa odmornim tijelom. Znanje se ne može postići sa odmornim tijelom. Dakle, onaj ko želi da nauči znanje, mora se umoriti. Mora dobro, kao što kažu kod nas, zagrijati stolicu. Jer u protivnom njegovo znanje neće biti temeljito. Neće biti znanje koje je ispravno, nego će da bude znanje koje je površno i koje niti može zasjetiti gladnog, niti utoliti žeđ onome koji je žedan. Nego mora se čovjek potruditi kada uči znanje. Zatim, u značenje sabora, strpljenja, ulazi i strpljenje na radu po znanju. Jer onaj ko nauči znanje, treba mu sabor i strpljenje da radi po tom znanju. Jer ako ne bude imao sabora, ostavit će rad po znanju. Onaj ko nije saborli na radu po znanju, neće ustrajati u primjeni znanja. Prvo iskušenje, ostavi ono što je naučio. Radi suprotno onome što je naučio. Zato mora da se okiti saborom. Zatim strpljenje u pozivanju drugih u Allahovu vjeru. I to je prvenstveno značenje onoga što je šejh želio da kaže. Kada je rekao as-sabru ala al-adha fi. Strpljenje na ezijetu u tome. U čemu? U učenju, radu po znanju i pozivanju drugih. Pogotovo ovom zadnjem, u pozivanju drugih. Jer činjenje dave, pozivanje drugih zahtjeva jedan veliki sabor. Jer onaj ko poziva druge, Allahu subhanahu wa ta'ala, takav si staje ispred ljudi i njihovih strasti. Razdvaja ljude od njihovih strasti, od njihovih želja, koje su suprotne Allahovom zadovoljstvu. A nema sumnje da onaj ko prepriječi put ljudima ka njihovim strastima, da će biti uznemiren, da će ga ezijetiti. I onda treba mu strpljenje na tome. Jer ako ne bude strpljiv, neće ustrajati u tome. Brzo će napustiti davu. Prvi ezijet, kada pozove druge, prepadne se, umori se i ostavi. Nego onaj koji poziva druge mora biti spreman i mora znati da kada poziva druge, da će ga ezijetiti, uznemiravati, nazivati ružnim imenima, potvarati ga za ono što nije uradio, ulaziti u njegov nijet, dovoditi u pitanje njegovu iskrenost i tome slično. Onaj ko poziva druge, takav je krenuo, kao što smo o tome prethodno govorili, krenuo je putem Allahovih poslanika i vjerovjesnika. A razmislimo samo šta se to dešavalo sve između poslanika i njihovih naroda. Kako su se njihovi narodi ponašali prema njima. Govorili za njih da su sihirbazi, da su pjesnici, da su ludi, maloumni, da žele vlast, da žele imetak, pozicije, da su došli da naprave podjelu u narodu, da zavade narod i druge optužbe.
Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا حَتَّى أَتَاهُمْ نَصْرُنَا وَلَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ. I poslanici prije tebe, o Muhammede, utjerivani su u laž. فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا. Pa su se strpili na utjerivanju u laž i na ezijetu. حَتَّى أَتَاهُمْ نَصْرُنَا. Sve dok im nije došla pomoć od nas, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Znači, poslanici i vjerovjesnici koji su najbolji ljudi kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala bili su uznemireni, ezijećeni, odbačeni od svojih naroda, protjerivani. Bilo je pokušavano ubijstvo, zatvor i tome slično, ali su se strpili na tom putu. I Allah subhanahu wa ta'ala dao je da se te spletke vrate onima koji su pravili spletke. Znači, onaj ko se bavi davom, ko poziva druge, neminovno je da će ga zadesiti ono što je zadesilo Allahove poslanike i vjerovjesnike. Shodno stepenu njegovog imana. Jer kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, hadithu kojeg zabilježi imam Ahmed, od Sa'da ibn Abi Waqqasa radijallahu anhu: "Ašeddu nasi bala'an al-anbija'u, thumma al-amthalu fal-amthal." Ljudi najvećih iskušenja, belaja, su vjerovjesnici. Zatim oni koji slijede po imanu, zatim oni koji njih slijede po imanu. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Yubtala al-mar'u ala hasabi dini." Čovjek će biti iskušan, stavljen na kušnju shodno jačini njegove vjere. Fa in kana fi dinihi salaba ishtadda bala'u. Kaže, ako je čvrst u vjeri, imaće jako iskušenje. Wa in kana fi dinihi riqqah khuffifa anhu. Ako je slabe vjere, bit će mu umanjeno iskušenje. Što je čovjekov iman jači i što je dosljedniji u slijeđenju poslanika i vjerovjesnika u njihovoj zadaći, a to je, rekli smo, primarna zadaća poslanika i vjerovjesnika je šta? Dava, poziv drugih Allahu subhanahu wa ta'ala. Da ljude vrate uzvišenom Allahu, da im pojasne pravi put. Pa što je čovjek dosljedniji u slijeđenju poslanika, alejhimus salatu vesselam, njegovo iskušenje je veće, ali i nagrada za sabor na tom iskušenju je veća. Zato hadithu koji ga zabilježio imam Muslim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men yuridillahu bihi khayran yusib min." Onaj kome Allah želi dobro, stavi ga na kušnju. Nemoj misliti da je iskušenje zlo po tebe, da te Allah stavio na iskušenje zato što te ne voli, nego upravo iskušenje, kušnja i tvoj sabor na tom iskušenju je dokaz da te Allah voli i da ti želi dobro. Kako kažu neki islamski učenjaci, nekada rob nema toliko dobrih dijela da bi se uzdigao na visoke stepene. I onda ga Allah tebaraka wa ta'ala stavi na kušnju i olakša mu da se strpi na tome da bi mu podario veliku nagradu. Možda sa svojim dobrim djelima nisi se posebno nešto uzvisio, nisi zaslužio velike stepene kod Allaha, ali ti Allah pošalje iskušenje, stavite na kušnju i olakša ti da se strpiš na tome. Velika počast od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato čovjek nakon kušnje, nakon ezijeta, belaja, osjeća radost. Prije iskušenja, kada bi ga neko pitao, bili poželio to i to iskušenje, naježio bi se. Rekao bi auzu billah. A nakon iskušenja zahvalio Allahu na tom iskušenju. Zahvalio Allahu i dragom. I svjestan je da nije moglo bolje se desiti nego ono što je se desilo. Kada bi ga neko pitao, bili sada poželio da se nije desilo ono što se desilo, jer zna da je u tome hajr za njega. I da Allah subhanahu wa ta'ala je onaj koji je sveznajući. I onaj koji je mudri. I onaj koji je milostivi i blagi. Ako znamo da je Allah onaj koji je sveznajući, i onaj koji je milostivi, i onaj koji je blagi, i prije svega mudri, onda znamo da svako iskušenje koje dođe, da je to iskušenje plod potpunog Allahovog znanja o nama i njegove mudrosti i njegove milosti prema nama. Ako znamo da je Allah onaj koji je mudri, šta znači mudri? Onaj koji stavlja svaku stvar na pravo mjesto. I onaj koji je milostivi, najmilostiviji od svih koji su milostivi. I zadesi nas neko iskušenje, znamo da je to iskušenje došlo od onog koji je mudri, što znači da stavlja stvar na njeno pravo mjesto. I znamo da je milostivi, da nam ne želi zlo, ne želi da nam nanese štetu. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Tvoj gospodar nikome ne čini nepravdu. Onda nam ne ostaje osim da se u potpunosti predamo. Na iskušenje nastavi onaj koji je mudri, onaj koji je milostivi. Znači, kada bi to iskušenje otišlo nekom drugom mimo nas, ne bi valjalo. Nego je nas odabrao za to iskušenje i to iskušenje za nas. I na nama je samo da se strpimo i da se zahvalimo Allahu na tome i da budemo zadovoljni i da nakon tog iskušenja izađemo bolji. Zato šta je definicija sabora? Šta znači sabor? Sabor znači da svoju dušu smirimo, da je obuzdamo kada nam se desi nešto što nam nije drago i da privežemo svoj jezik od žaljenja drugima i da tražimo od Allaha
olakšanje poduzimajući propisane puteve, propisane uzroke. Dakle, strpimo se na iskušenje, na onome što nam je prezreno, što mrzimo, što nam nije drago. Ne žalimo se drugima, ne bunimo se protiv Allahove odredbe, ne negodujemo, nego smo zadovoljni tom odredbom i poduzimamo ono što je propisano da prevaziđemo to iskušenje. Da ga prebrodimo, idemo dalje od propisanih uzroka. Ne da radimo haram ili ono što još više srdi uzvišenog Allaha. I zato kako da čovjek zna da li je iskušenje kazna od Allaha subhanahu wa ta'ala ili nam Allah želi podići deređe. Znaćemo po našem ponašanju prema tom iskušenju. Kako se mi obhodimo prema iskušenju? Da li smo ga prihvatili? Da li smo se predali uzvišenom Allahu? Da li smo se strpili na tom iskušenju? Ili smo to iskušenje dočekali sa negodovanjem, sa nezadovoljstvom Allahovom odredbom i tako dalje. Nekada iskušenje može da bude i kazna u isto vrijeme i uzdizanje deređa kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Na nama je da izaberemo. Ako je kazna, to je opet Allahova milost prema nama. Da nam kazna za naš grijeh dođe na dunjalku, prije ahiretske kazne. Pa nas Allah subhanahu wa ta'ala opominje sa kaznama, ne bi li mu se vratili. Daje nam još prilike. A nekada je to samo uzdizanje deređa. Zbog jačine našeg imana, Allah nam pošalje kušnju da bi nas učvrstio u imanu. Još više uzdigao naše deređe, stepene kod njega subhanahu wa ta'ala. Znači, sabor je svojstvo koje mora da se nađe kod svakog mu'mina. Nema imana, braćo, bez sabora. Nema imana bez sabora. Da bi povjerovao Allah subhanahu wa ta'ala i krenuo pravim putem, treba ti sabor. Da bi ustrajao na tom putu, treba ti sabor. Da bi klanjao namaz, treba ti sabor. Da bi postio, treba ti sabor. Da bi dao zekat, hadž, bilo koji ibadet, treba ti sabor. Da bi ostavio haram, treba ti sabor. I zato nema imana bez sabora. Islamski učenjaci, kada govori o saboru, dijele ga na 3 vrste. Kažu, prva vrsta sabora je sabor, strpljenje na Allahovim naredbama. Da se strpiš na izvršavanju onoga što ti Allah naredio. Druga vrsta je sabor na ostavljanju onoga što nam je Allah zabranio, haramima. Da se strpimo na ostavljanju harama, da ne upadamo u harame. I treća vrsta sabora je sabor na Allahovoj odredbi. Ono što nas zadesi od kadera, od odredbe koju mi doživljavamo da nije dobra po nas, moramo se strpiti na tome. Da se strpimo na Allahovoj odredbi. Bila dobra ili loša po nas. Da se strpimo na tome. Da budemo zadovoljni. Pa rekli smo, onaj koji je krenuo istim putem kojim su kročili Allahovi poslanici i vjerovjesnici, neminovno je da će ga zadesiti na tom putu ono što je njih zadesilo. A njih su zadesila razna iskušenja, belaji, ezijeti. وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِنْ قَبْلِكَ. Prije tebe su poslanici utjerivani u laž, o Muhammede. فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا. Pa su se strpili na tom utjerivanju u laž, وَأُوذُوا. I bili su uznemireni, ezijećeni, حَتَّى أَتَاهُمْ نَصْرُنَا. Sve dok im nije došla naša pomoć. وَلَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ. Nema onoga koji će izmijeniti, promijeniti Allahove riječi. To je Allahov zakon među ljudima. Da je ljude podijelio na sljedbenike istine i na sljedbenike zablude. I jedne iskušao drugima. I onaj ko hoće da bude u vojsci oni koji su na istini, u Allahovoj vojsci, Allahovoj skupini, mora se strpiti na ezijetu. Mora ustrajati na pravom putu. Ne smije posustati. Koliko god teško i veliko iskušenje bilo. Ne smije ga to pokolebati i odvratiti od pravog puta. Kaže subhanahu wa ta'ala, govoreći o Benu Israilu, o Israelčanima, وَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَا أَنفُسُكُمْ اسْتَكْبَرْتُمْ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ. Jeli kada god bi vam došao poslanik sa onim što nije po vašim željama i po vašim strastima, vi ste se uzoholili, pa ste neke od njih u laž utjerivali, a neke ste ubijali. To je se dešavalo sa poslanicima prije nas. Neki bi čak bili i ubijeni na pravom putu. Zbog čega? Zato što su se suprotstavljali ljudima njihovim strastima. Dakle, onaj ko poziva drugi, Allah subhanahu wa ta'ala, neminovno je da ulazi između ljudi i onoga što žele od prohtjeva koje Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, a onaj ko uđe između ljudi i njihovih strasti, neminovno je da će ga ezjetiti. Neće biti zadovoljni sa njim. Neće ga prihvatiti. Pozoveš onoga koji obožava druge mimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ostavi svoje božanstvo, hoće li ti se pokoriti? Odmah, ruku će dići na tebe. Podiće vojsku na tebe. Odeš onome koji pije alkohol i kažeš, nemoj piti alkohol, to ti Allah zabranio. Hoće te dočekati sa ružama, sa cvijećem. Ugostiti te, zahvaliti da te Allah nagradi, hvala ti što si me
upozorio što si mi rekao da ne smijem piti alkohol, ili će te istjerati, obračunati se s tobom. Odeš onome koji čini zinaluk i kažeš mu to je Allah zabranio, ostavi to, on će te zagrliti, zahvaliti. Ne. Očekuj najgore što se može desiti. I zato Lukman, mudri, kada je savjetovao svog sina, kaže mu ja bunayya aqim as-salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Kaže, o sinčiću moj, obavljaj namaz, naređuj dobro, odvraćaj od zla i strpi se na onom što te zadesi. Inna zalika min azmil umur. Zaista je to od velikih, posebnih stvari, da ustraješ na tome. Obavljaj namaz, naređuj dobro i odvraćaj od zla. I šta mu kaže nakon toga? Strpi se na onom što te zadesi od ezijeta. Jer onaj ko naređuje dobro i odvraća od zla, neminovno je da će ga zadesiti ezijet. Wasbir ala ma asabak. Strpi se na onome što te zadesi od ezijeta. Nemoj očekivati cvijeće da bacaju pred tebe i da ti aplauziraju kada ih odvraćaš od harama, kada ih odvraćaš od vatre i pozivaš ih u džennet. Ne. Sve ono što je zadesilo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem od ezijeta i iskušenja, znaj da nije hajr po tebe da te to zaobiđe. To može biti samo slabost u tvojoj vjeri. Sve ono što je zadesilo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem od iskušenja na pravom putu, na putu dave, nemoj misliti da je blagodat za tebe da te to zaobiđe. Ako je on bio protjeran, hvala Allahu, mene niko nije protjerao, meni je fino. To je samo zato što je tvoj iman slab. Mene niko nije nikad ezijetio. Ja fino sa ljudima, lijepo im govorim, ni sa kim nemam problema. Mi ne pozivamo da ljudi prave probleme i da ezijete druge ljude, pa sami prouzrokuju ezijet sebi. Niti pozivamo i govorimo da čovjek treba priželjkivati iskušenja. Nego niko nije bio ljepšeg morala i ahlaka od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Niti je koristio bolje metode, ispravnije metode i pored toga ni lijepe metode, ni lijep ahlak nije dovelo do toga da poslanik sallallahu alejhi ve sellem bude prihvaćen od svih. Nego je bio uznemiren, ezijećen, napadnut, ranjen, protjeran, pokušali su da ga ubiju, da ga zatvore i na razne načine spletkarili protiv njega. Iako je bio najboljeg ahlaka i koristio je najbolje i najispravnije metode. Zato Sufjan al-Thawri rahimahullah kaže, čovjeka ako hvale sve njegove komšije, znajte da je loš čovjek. Kažu, kako to? Kaže, prolazi pored njih i ne odvraćaj od harama i zato je dobar sa svima. Kaže, znajte, ako čovjeka hvale sve njegove komšije, da je loš čovjek. Prolazi pored njih, da ne ređuje im dobro, ne odvraća ih od zla, zato ga prihvataj, zato lijepo govori o njemu. Jer da ih je pozivao dobro, da im je naređivao dobro, odvraćao ih od zla, ne bi ga hvalili, nego bi ga protjerali. Otjerali bi ga od sebe, ne bi, ili bi oni pobjegli od njega. Tako je inače sa onima koji pozivaju druge na pravi put. Da ih ne prihvataju ljudi. Neće ljudi istine, većina osim male skupine. Mi smo govorili u prethodnom predavanju o mudrosti u davi. Na nama je da ne pozivamo druge osim sa znanjem, uz mudrost, redajući prioritete na način na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozivao. Ali i pored toga moramo znati da ni znanje, ni mudrost, ni prioriteti neće nas spasiti ezijeta na tom putu. Da ćemo biti iskušani. I moramo se spremiti na to. I biti svjesni da nema dave bez toga. Bez komplikacija, bez problema, bez ezijeta, uznemiravanja, potvora, laži i tako dalje. To je sastavni dio. Ali moramo se strpiti. Moramo se strpiti. Jer uz strpljenje i bogobojaznost, kada nam drugi čine ezijet, kada nas uznemiravaju, moramo se strpiti na tome. Strpljenje, rekli smo šta znači, da to prihvatimo i da privežemo jezik od žaljenja i negodovanja, ne do Allah, da čupamo sebi odjeću i kosu i tako dalje što ljudi rade kada ih zadesi iskušenje i da poduzimamo propisane uzroke da prevaziđemo to iskušenje. Uz sabor, uz taj sabor i bogobojaznost neće nam naštetiti te spletke i ezijeti. Jer razlika između ezijeta i štete. Ezijet nije šteta. Šteta je potpuno druga stvar. U ezijetu nema štete. To je samo uznemiravanje. Dok šteta je da te neko ubije, da ti neko uzme imetak, da ti nanese neku štetu. Dakle, u sabor i bogobojaznost, strah od uzvišenog Allaha, koja za sobom povlači da pazimo na Allahove granice, kada nam neko nanese ezijet, kada nas neko uznemiri, nanese nam nepravdu, da mi ne nanosimo njima nepravdu, da ne prelazimo granicu, nego da budemo bogobojazni. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Ako se strpite i budete bogobojazni, njihove spletke vam ne mogu ništa nauditi. Kogod pravi spletke protiv tebe, nema boljeg načina da mu uzvratiš na te spletke
osim da se strpiš i ti budeš bogobojazan. Ako on nije bogobojazan prema tebi, ako se ne boji Allaha spram tebe, ne možeš mu bolje odgovoriti osim da se ti bojiš Allaha spram njega. Ako je neko nepravedan prema tebi, ne možeš mu bolje odgovoriti osim da ti budeš pravedan prema njemu. Jer ako mu vratiš nepravdom, onda nema razlike između tebe i njega. On tebi učinio nepravdu, ti njemu učinio nepravdu na istom. Ako mu vratiš još više, onda si ti postao veći nepravednik od njega. Čovjek udarite šakom, udariti jedan šamar i ti ustaneš, udariš mu 10 šamara, istučeš. On ti učinio jednu nepravdu, ti njemu 10 nepravdi. Znači imao si priliku da budeš mazlum, a ti si to prokockao i njega si napravio mazlumom, a sebe zalimom. Zato kada te neko ezijeti, najviše što imaš pravo je da mu vratiš istom mjerom. Ako ti neko nepravdu učini, istom mjerom. Ali ako prijeđeš granicu, onda si ti postao zalim. A to se često dešava. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا. Ako budete strpljivi, saburni i budete bogobojazni, budete se Allaha bojali, لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. Ništa vam njihove spletke neće moći nauditi. Inna Allaha bima ya'maluna muhita. Zaista Allah je obuhvatio sve ono što oni radi. Allah je o svemu obaviješten. Zna dobro šta ko radi. Zna ko je bogobojazan, ko nije bogobojazan. Zna ko čuva Allahove granice, ko ih ne čuva. Zna čiji je nijet iskren, a čiji nijet nije iskren. Nemoj se ti brinuti o tome. To prepusti uzvišenom Allahu. Nego radi ono što ti je Allah naredio. Radi ono što ti je Allah naredio i strpi se na tome. Šta god da te pogodi i zadesi od ezijeta, strpi se na tome. U ime Allaha. Strpi se u ime Allaha, jer kako kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadithu koji ga zabilježi Imam Ahmed od Ibn Abbas radijallahu anhuma, wa inna an-nasra ma'a as-sabr. Zaista je pobjeda uz sabor. Pobjeda dolazi uz sabor, strpljenje. Što je ezijet žešći, pobjeda i pomoć od Allaha je bliža. Što je ezijet veći i tvoj sabor na tom ezijetu jači, pobjeda je bliža i pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, znajmo da pobjeda nije samo pobjeda na dunjaluku. Nekada pobjeda dolazi na ahiretu. Ili bolje rečeno, pobjeda je da ustraješ na svojim principima istine. Da ustraješ na pravom putu. Nekada možda budeš ubijen na tom putu, ali ti si pobjednik. Jer si ustrajao na svojim principima. Ustrajao si na istini, nisu te odvratili. Onaj ko želi da te ubije zbog tvoje vjere, zbog tvojeg pridržavanja na istini, zbog čega želi da te ubije? On ti time prijeti i šalje ti poruku, ostavi to da te ne bi ubio. Jer ako ustraješ na tome, ja ću ti uzeti dušu, ja ću sabljom udariti po tvom vratu, ja ću ti uraditi to, ja ću ti uraditi to. I ti ustraješ na tome, ti si pobjednik. Makar bio ubijen na pravom putu. Ti si pobjednik. Vidjeli smo da je bilo poslanika koji su ubijani. Iako su, nema sumnje na istini, najodabrani Allahovi robovi, pomognuti od Allaha, to nije u suprotnosti sa tim da budu ubijeni i uznemireni na pravom putu. Jer nije pobjeda samo pobjeda na dunjalku. Pobjeda je ustrajnost na principima. To je pobjeda. Ashab koji je preselio kao šehid pa rekao Fustu wa rabbil Ka'be. Uspio sad tako mi gospodara Ka'be. Ubijen. Ali ustrajao na istini. Dao svoj život na pravom putu. Nazvao to uspjehom. Kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala Inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Mi ćemo pomoći naše poslanike i one koji vjeruju. Fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Na ovom dunjalučkom životu i na danu kada budu svjedočili svjedoci. Yawma la yanfa'u zalimina ma'dhiratuhum. Na dan kada zulumčarima, zalimima neće koristiti njihovo pravdanje. Allah subhanahu wa ta'ala će neke vjernike pomoći tog dana. Na danu obračuna. Kada se budu polagali računi, Allah subhanahu wa ta'ala će pomoći ih na tom danu. Učvrstiti njihove stope. Uvesti ih u džennet. Nije pobjeda samo pobjeda na dunjalku. To je skučeno razumijevanje pobjede. To je samo jedan dio pobjede. Nekada uzvišeni Allah dadne svojim iskrenim robovima pobjedu na dunjalku. Ali osnova je, draga braćo, da dunjaluk nije mjesto nagrade. Dunjaluk je mjesto rada. To je kuća rada, žrtve. I dunjaluk i ono što se dešava na dunjaluku nije mjerilo. Mjerilo je na ahiretu. Ovaj dunjaluk nije kuća nagrade kada Allah nagrađuje ono koji čini dobro i kažnjava ono koji čini zlo. Osnova je da na dunjaluku to se ne dešava. Osnova je da ti nagrada dolazi na ahiretu. Da ti pomoć dolazi na ahiretu. I kazna isto tako na ahiretu. Mnogi nevjernici žive čitav život u kufru, nevjerstvu, okrenuti leđima od istine i ništa im se ne desi. Umru prirodnom smrću, ukopaju ih, ništa im se nije desilo. Onako, iz naše perspektive,
Nije ga zadesla kazna na dunjalku. Pa i nije dunjaluk za kaznu. Dunjaluk je kuća za rad. Posi pa ćemo vidjeti šta si zaslužio na onom svijetu. Ovo je kuća gdje nam je Allah subhanahu wa ta'ala naredio radite. Pa će svako dobiti ono što je zaslužio. Ali nekada Allah subhanahu wa ta'ala dadne pomoć i pobjedu vjernicima na dunjalku. A rekli smo, pobjeda je da učvrsti njihova srca na pravom putu, da im olakša ta iskušenja, žestoka iskušenja, brda bi se raspala kada bi na njih stavio to iskušenje, nađeš vjernika koji strpi se na tome. 20 godina ga muče u zatvoru, nema čime ga ne zijete i on izađe nasmijan. Zadovoljan Allahom odred. Nasmijan izađe. Ovaj na slobodi čitav život, smrknut. Tamno lice, ko ugalj. Ovaj izađe iz zatvora, sunca nije vidio 20-30 godina, nasmijan. Kada ga pitaš, alhamdulillah. Bil ponovo, ako treba još 20 godina. To je pobjeda. To je pobjeda od uzvišenog Allaha koja je došla tom robu. Čime on to zaslužio? Da mu Allah subhanahu wa ta'ala dadne toliku snagu i postojanost da nakon iskušenja izađe ko da mu ništa nije se desilo. Vrst. Onog drugog vode na streljanje i kažu mu, reci samo jednu riječ iz koje možemo razumjeti da se odričeš toga. Ni pola riječi. Ni pola riječi. Onaj ashab kada je prihvatio islam, došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allahu poslaniće, ja sam primio islam da mi strijela uđe ovdje i izađe iz leđa. Ne želim ništa drugo. Prihvatio islam i kaže, pod uslovom da mi strijela uđe ovdje, da me pogodi i da preselim ko šehid. Inšallah, dobit ćeš to što straži. To su ambicije, uzvišeni. A ne musliman čita o ashabima i njihovom junaštvu, nije mudro ovo, nije mudro ono, sakrije se zbog ovog, zbog onog, ne smije reći da je musliman. Ne smije reći da je musliman. Ne znači da trebamo provocirati, da trebamo privlačiti na sebe iskušenja koja ne možemo podnijeti. Jer kažemo da musliman, onaj ko se Allah subhanahu wa ta'ala boji, on je jak vjernik. On ne strahuje ni pred kim, osim pred uzvišenim Allahom. Njemu je najbitnije da Allah bude sa njim zadovoljan. Pa makar čitav se dunjaluk rasrdio na njega. Kako kaže Ajša radijallahu anha, man iltamasa rida Allahi fi sakhatin nas, radijallahu anhu wa arda anhu nas. Onaj ko bude tražio Allahovo zadovoljstvo u srdbi ljudi, Allah će biti zadovoljan sa njim, a i učinit će da ljudi budu zadovoljni sa njim. Šta znači ko bude tražio Allahovo zadovoljstvo u srdbi ljudi? Za njega je najbitnije da je Allah zadovoljan sa njim. Pa makar se rasrdio čitav dunjaluk, svi ljudi kada bi se rasrdili na njega, njemu to nije bitno. Bitno je da Allah bude zadovoljan. I onda sa takvim robom će Allah biti zadovoljan. A ne onaj drugi koji traži zadovoljstvo ljudi u nezadovoljstvu svog gospodara. Sa takvim niti će Allah biti zadovoljan, niti će ljudi biti zadovoljni. Jazaan wifaqa. Dobit će kaznu shodno onome što je zaslužio. Znači onaj koji poziva druge na pravi put, neka bude svjestan da je to mukotrpan put. Da je to put na kojem će ga zadesiti iskušenja. Ovo nije plašenje i odvraćanje ljude od dare, nego pripremanje i posticaj na ustrajnost. Znaj da će te zadesiti iskušenje i budi strpljiv na tome. Ustraj, jer je velika nagrada. Nemaš drugog puta. Svaka druga opcija, ako ostaviš, ako ostaneš džahil, tama na tamu. Ako naučiš, ne radiš po tom znanju, zabluda. Prokletstvo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Naučiš, a ne radiš po znanju. Allah pusti na tebe svoje prokletstvo. Ako radiš bez znanja, odeš u zabludu. Naučio si, radiš, ali ne pozivaš druge, također prokletstvo od Allaha. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhum al-la'inun. Oni koji skrivaju ono što smo mi objavili od dokaza i upute, nakon što smo to pojasnili ljudima u knjizi, ulaika yal'anuhumullah, takve će Allah prokleti i prokleće ih oni koji proklinju. Koju god drugu opciju da izabereš, ne piše se dobro. Ako ostaviš znanje, tama, zlo. Naučiš znanje, ne radiš po njemu, prokletstvo. Radiš bez znanja, zabluda. Naučiš, radiš, ali ne pozivaš druge, skrivaš znanje, prokletstvo. Nemaš drugog izbora osim da naučiš, radiš po tom znanju, pozivaš druge. I da se strpiš na tom putu, da ne posustaješ. Kaže Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, man alima wa amila wa allama fadhaka yud'a 'aziman fi malakuti as-samawat. Kaže onaj ko nauči i radi i podučava druge, o takvom se govori kao o velikanu u nebeskim prostranstvima. Onaj ko nauči, radi i podučava druge, o takvom se govori kao o velikanu. On se spominje kao velikan u nebeskim prostranstvima. Budi taj velikan i umri kao velikan. Strpi se na tom putu. Strpi se na tom putu. Nemoj da te malo iskušenje odvrati, da te šetan uplaši i odvrati od Allahovog zadovoljstva. Innama zalikumu ash-shaytanu yukhawifu awliya'ah
فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Kaže, to je samo šetan koji vas plaši sa svojim sljedbenicima, sa svojim štićenicima. فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Kaže Allah, ali nemojte se njih bojati, nego se mene bojite ako ste pravi vjernici. Zato se vjernik iskreni ne boji nikoga osim uzvišenog Allaha. Ne boji ni šetana, ni njegove vojske. Ni od džina, ni od ljudi. كَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. Tako smo mi dali da svaki vjerovjesnik ima neprijatelja od ljudi i od džina, koji jedni drugima došaptavaju zuhruf al-qawli gurura, uljepšavaju govor, poput danas ono što rade u medijima, uljepšavaju govor, zadive jedni druge svojim govorima i obmane, gurura, obmane jedni druge, da bi odvratili od pravog puta, od poslanika, vjerovjesnika. Nismo ni jednog vjerovjesnika ostavili, a da nije imao neprijatelja od ljudi i od džina. Svaki poslanik imao neprijatelje i od ljudi i od džina. I šetani, i vojska šetanova od ljudi i od džina na tebe napadne. Vojska šetanova u ljudskom obliku i one koji ne vidiš od džina napadaju na iskrenog roba. Zato je na njemu da se naoruža oružjem sabora i bogobojaznosti. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. A ako se strpite i budete bogobojazni, ništa vam njihove spletke neće moći nauditi. Tako da ovo što je šejh rahimahullah spomenuo, ove 4 stvari, za koje je rekao da je vađib svakom muslimanu da ih nauči, je srž ove vjere. To je menheđ, put pravog muslimana. Put pravog muslimana. Da uči Allahovu vjeru. Da sam sebe tjera, postiče da radi po znanju kojeg je naučio. Zatim da prenosi to znanje drugima, shodno svojim mogućnostima i da se strpi na tom putu. Onaj koji objedini ove 4 stvari u svom životu, takav je uz Allahu subhanahu wa ta'ala milost i blagodat prema njemu uspio da porazi svoj nefs. Uspio da pobjedi svog šejtana. I takav je spreman za veliki obračun sa Allahovim neprijateljima. Dok onaj ko nije u stanju da porazi svoj nefs, da vodi džihad protiv samog sebe i porazi ga, nije u stanju da nauči Allahovu vjeru, da nauči propise svoje vjere, niti može da radi po tome, niti poziva druge, niti ustraja na tome, takav nije spreman za veliku borbu. Takav nije spreman za borbu na Allahovom putu. Takav mora raditi na sebi. Ovo je menheđ pravog muslimana. To je put na kojem su bili odabrani Allahovi robovi. Svi Allahovi poslanici, vjerovjesnici i oni koji njih slijede, a pogotovo naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi. To je put kojim su oni kročili i put kojeg su oni utabali. I zato je šejh rahimahullah spomenuo ova 4 pitanja u uvodu ove poslanice, da bi nas podučio da bez ovoga džabe uči znanje. Ako uči znanje samo da bi naučio, nemaš koristi od toga. To će znanje biti dokaz protiv tebe. Ako uči znanje samo da bi radio po njemu, to ti nije dovoljno. To će biti dokaz protiv tebe. Moraš da nauči znanje da bi radio po njemu i druge pozivao. I drugima prenosio. Druge podučavao. I onda ti na kraju kaže, strpi se na tom putu. I nadaj se svakom hajru. Nadaj se milosti od uzvišenog Allaha. Nadaj se da će te Allah subhanahu wa ta'ala pomoći na dunjalku i na ahiretu. Da će učvrstiti tvoje stope kada budeš prelazio preko sirat čuprije, preko koje će neki ljudi prelaziti poput munje, a neki poput brzog trkačeg konja, a neki će se potaknuti, neki će upadati, a neki će upasti u vatru. Da nas Allah sačuva. Što je tvoj udio u znanju, radu po tom znanju, davi i saboru veći, brzina tvog prelaska preko sirata će biti veća. I čvrstina tvojih stopa na pravom putu će biti veća i jača. I svako onaj koji nas poziva u nešto drugo mimo toga, znajte da nas poziva u zabludu. Onaj koji nas poziva u nešto drugo mimo znanja, u neke partije, u sekte, u učenje nečeg drugog mimo Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, a nismo naučili Allahovu vjeru, ne poziva nas na pravi put. Nije zabranjeno da se uči i druga stvar mimo Allahove vjere. Ali onome ko nauči Allahovu vjeru. Ali da učiš matematiku i fiziku i medicinu, a ne znaš ništa o svojoj vjeri, to je zabluda. Zatim, podsjećam još jednom sebe i sve nas da je svaki musliman dužan da bude daja shodno svojim mogućnostima. Svaki musliman. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Bellighu anni walau aje." Prenesite od mene pa makar jedan ajet. Nadarallahu imra'an sami'a minni qawlan fahafizahu fa'addahu kama sami'a. Allah prosvijetlio lice čovjeka koji čuje od nas neki govor, pa ga zapamti i prenese onako kako je čuo. I Allah subhanahu wa ta'ala kaže, opisujući ovaj ummet: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas
ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Vi ste najbolji narod koji je izveden ljudima, koji se pojavio među ljudima. Naređujete dobro i odvraćate od zla i vjerujete u Allaha. Al-mu'minuna wal-mu'minatu ba'duhum min ba'd. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Mu'mini i mu'minke, vjernici i vjernice, jedni su od drugih. Naređuju dobro i odvraćaju od zla. To je osobina vjernika i vjernice. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha. Vjera je savjet, vjera je savjet, vjera je savjet. Šta znači vjera je savjet? To jest, čitava vjera je zasnovana na savjetu. Isto kao kada je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: al-hadžu arafa. Hadž je boravak na Arefatu. To jest, najbitniji propis hadža je boravak na Arefatu. Bez toga nema hadža. Tako isto je vjera. Ad-dinu nasiha. Ad-dinu nasiha. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: vjera je savjet, vjera je savjet. I Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. Kaže, i od njih, vjernika, učinili smo predvodnike drugima, imame, koji idu pravim putem po našoj odredbi. لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. Nakon što su se strpili i čvrsto vjerovali u naše ajete. Nakon što su se strpili i čvrsto vjerovali u naše ajete. Allah je učinio predvodnicima drugim u vjeri. I zato kaže šejhul Islam ibn Taymije rahimahullah: bis sabri wal yaqin tunalu al imamatu fi din. Uz sabor, strpljenje i čvrsto ubjeđenje koje ne možeš postići bez znanja, tunalul imamatu fid din, postiže se imamet u vjeri, predvodništvo u vjeri. Budeš predvodnik drugima u vjeri. A od dove iskrenih robova koju Allah subhanahu wa ta'ala prenosi u Kur'anu jeste: وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ imama. Učini nas predvodnicima bogobojaznih. To je najveća počast za vjernika, da bude predvodnik bogobojaznih. Da bude od onih koji su bogobojazni i ne samo da bude od onih koji su bogobojazni, nego da bude predvodnik takvih, najbolji među njima. A to predvodništvo, imamet, ne može se postići bez sabora. Imam Ahmed ibn Hanbal, koji je dobio nadimak imam ahli sunnata wal džemaata, postao je imam ahli sunnata wal džemaata kada se strpio na iskušenju, kada je bio bičevan i odbio da kaže da je Kur'an stvoren, odbio olakšicu koju su iskoristili mnogi, nego je ustrajao na pravom putu, ponosito, uzdignutog čela, strpio se zbog svog gospodara, pa ga je Allah subhanahu wa ta'ala uzvisio. Uzvisio njegov spomen, sačuvao njegovo znanje, ulio ljubav prema njemu u srca iskrenih vjernika. Stotinama godina nakon njegove smrti. Više od 1200 godina je prošlo kako je preselio imam Ahmed. A i danas ga spominjemo po hajru. Volimo ga. Molimo Allaha da nas spoji sa takvima u dženetu. Znači to je prava istinska pobjeda. Pobjeda na idealima, na principima. Ustrajnost na istini do smrti. To je prava pobjeda. Da ustrajemo na istini do smrti. Ma kakva bila naša završnica na dunjalku. Neko će biti ubijen. Neko će preseliti na posteljini. Neko će od neke bolesti preseliti. Neko će Allah subhanahu wa ta'ala poživiti. Da doživi polnu starost. Na razne načine će ljudi okončati ovaj dunjalku. Ali je bitno da okončaju na istini. Ustrajni na istini. Postojani na pravom putu i onda će biti od onih koji je Allah pomogao. Od onih koji su pobjedili. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji su ustrajni na pravom putu i molimo ga subhanahu wa ta'ala da učvrsti naše stope, da olakša naš obračun, da nam oprosti grijehe, da prijeđe preko naših loših dijela, da prekrije naše mahane, da oprosti nama i onima koji su nas pretekli u imanu od iskrenih odabranih vjernika. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas spoji u džennetu sa vjerovjesnicima, poslanicima, iskrenim, šehidima, dobrima, a divno li je to društvo. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da ovo što smo čuli i rekli bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Allah najbolje zna. Salavate i salame donosimo na Allahov poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu i sve plemenite ashabe.